Ruski TV voditelj Vladimir Solovjov tokom emisije na kanalu Rusija 1 razgovarao je sa penzionisanim generalpukovnikom Jevgenijem Bužinskim o upotrebi nuklearnog oružja kao odgovor na ukrajinske napade na rusku teritoriju. Solovjov je pitao zašto Moskva ne odgovara nuklearnim oružjem na napade kao što su oni na Belgorod i nedavni napad dronom na Kremlj. Bužinski je objasnio da Rusija može koristiti nuklearno oružje samo u izuzetnim okolnostima kada je ugroženo postojanje države. Putin je jasno izneo stav da nema preventivnih i demonstrativnih napada dok to ne bude neophodno. Možemo koristiti nuklearno oružje, ali samo u vanrednim okolnostima ako je ugroženo postojanje Rusije, rekao je Bužinski. Solovjov je osporio ovu poziciju navodeći napade na rusku teritoriju kao moguće izuzetne okolnosti. Šta su vanredne okolnosti? Pre to bio napad na Belgorod, smrt civila. Šta su vanredne okolnosti? Napad dronom na Kremlj. Zar to nije vanredna situacija? Upitao je Solovjov. Bužinski odgovorio da su u ruskoj nuklearnoj doktrini navedeni svi slučajevi kada je upotreba nuklearnog oružja opravdana. Jedan od slučajeva je napad na državne i vojne objekte koji sprečavaju ili omogućavaju korištenje sredstava tokom odmazde, rekao je on. Solovjov je nastavio. Kao napad na nuklearnu elektranu? Da, kao napad na nuklearnu elektranu, odgovorio je Bužinski. Podsjetimo, Putin je nedavno izjavio da Rusija razmatra promjenu svoje nuklearne doktrine, naglašavajući da trenutno ne postoji potreba za preventivnim nuklearnim udarom. Od početka sukoba u Ukrajini, neki ruski vojni analitičari predlažu snižavanje praga za upotrebu nuklearnog oružja. Putin izjavio da nema potrebe za preventivnim nuklearnim napadom za sada.